Neozbiljan je i ne zavređuje pažnju prijedlog opozicije za izglasavanje nepovjerenja vladi Srpske, jer osim inicijative za smjenu nije predloženo nikakvo drugo rješenje, rekao je za alternativnu televiziju predsjednik Narodne skupštine Srpske Nedeljko Čubrilović, koji je i potpredsjednik DNS-a, i ovim je nagovijestio kako će se poslanici DNS-a odrediti 31. maja na posebnoj sjednici Skupštine prema inicijativi opozicije za smjenu vlade. Svi koji žele i očekuju da preuzmu vlast u Republici Srpskoj trebalo bi da se spremaju za izbore naredne godine. Nije realno da se to sada dogodi jer u izbornom procesu nisu predviđeni vanredni ili posebni izbori. Mislim da bi trebalo sačuvati dignitet Narodne skupštine Srpske i da ćemo se tako ponašati na predstojećoj posebnoj sjednici. DNS će biti principijelno protiv usvajanja dnevnog reda. U redovima opozicije još jučer su tvrdili da za izglasavanje nepovjerenja vladi u Narodnoj skupštini imaju 31 ruku, te da očekuju podršku svom prijedlogu i od strane poslanika DNS-a, jer kako tvrdi predsjednik SDS-a Vukota Govedarica, prijedlog koji su uputili u skupštinu veoma je argumentovan. Vjerujem da već u ovom momentu Demokratski narodni savez, makar na bazi svog poziva za razrješenje gospodina Đokića sa pozicije ministra, stvorili su se preduslovi da Demokratski narodni savez podrži dnevni red u kome će se raspravljati na kraju krajeva i o efektima rada gospodina Đokića. Gospodin Đokić nije odgovoran samo za loše stanje, za prodaju, pokušaj prodaje rudnika Ljubija. Gospodin Đokić je odgovoran za sve ukupno loše stanje u svom resoru. Da će se unutar koalicije SNSD, DNS i SP razgovarati o zahtjevu Pavića za Đokićevom smjenom, rekao je gostujući na TV-u i Čubrilović. Napomenuo je da će se i o stavu predsjednika SNSD-a Milorada Dodika o ministru saobraćaja i veza Republike Srpske Neđi Trniniću razgovarati unutar vladajuće koalicije, ali da je sigurno, kako je rekao, da će DNS podržati svog ministra. Što se SDS-a tiče, oni o smjeni ministra Đokića imaju jasan stav. Neka ne živi iluziji gospodin Pavić. Petar Đokić će grčevito da se bori da ostane na poziciji ministra, ali ono što je zasigurno jeste to da odnosi unutar vladajućih političkih partija koje čine vladu su izuzetno poljuljani i veoma problematični. Sada je samo pitanje ko će prvi da povuče korak. Oglasio se ovih dana i Đokić. Sigurno je rekao je da će narednih dana biti važno kako će se svi ponašati i kako će se odvijati razgovori kojih će biti između partija u okviru koalicije, te da će od ponašanja koalicijonih partnera u budućnosti zavisiti opstanak koalicije SNSD, DNS i SP, ali smatra da nema razloga da se koalicija mijenja u ovom momentu. Univerzitetski profesor Emil Vlajnke ocijenio je da se i u vladajućoj koaliciji dešavaju poremećaji, ali da oni nisu tektonski, jer je, kako kaže Dodik, i dalje neprikosnoven u narodu, pa je koalicijonim partnerima profitabilnije biti uz Dodika do kraja mandata nego bez njega. Smatra da se opozicija u Srpskoj raspada brzinom svjetlosti i ističe da bi možda bilo dobro da bude promijenjeno nekoliko ministara u vladi Srpske kako bi neko vidio da opozicija ipak postoji i da bi se spasila od totalne propasti.